Fiskulturna sala i zgrada centralne osnovne škole u Rogatici izgrađene su daleke 1976. godine i od tada do danas nije bilo značajnijeg ulaganja i renoviranja sale, kaže direktor škole Milomir Draganić. U ime učenika i nastavnika osnovne škole Sveti Sava zahvalio je predstavnicima Evropske unije što su obezbijedili sredstva za obnovu fiskulturne sale. Zub vremena je doprinio da se sala mora kompletno renovirati. Za 770 učenika koji trenutno pohađaju našu školu se izvodi nastava fizičkog i zdravstvenog vaspitanja svakodnevno u toj sali. Hvala vam puno što ste omogućili ovaj projekat da se obnovi i renovira naša fiskulturna sala, što će uticati na kvalitet časova fizičkog i zdravstvenog vaspitanja i uticati na kvalitet i kvantitet brojnih sportskih dešavanja i sportskih i kulturnih manifestacija koje se odvijaju u ovoj sportskoj fiskulturnoj sali. Među školama koje su dobile sredstva za obnovu fiskulturne sale je i osnovna škola iz Ustikoline. U školi u kojoj sam trenutno direktorica naučila sam prva slova i kao učiteljica radila sam više od 20 godina. Svaki čas tjelesnog i zdravstvenog odgoja je bio čas gdje je sala bila neuslovna za efikasno održavanje časova tjelesnog i zdravstvenog odgoja. Tako je i sad. Prvi projekat koji sam napisala kad sam postala direktorica bio je projekat upućen Evropskoj uniji. Hvala svima koji su doprinijeli tome da mi budemo dio ovog projekta i da naša sala dobije novo ruho. U projekat za obnovu i unapređenje uslova rada u fiskulturnim salama Evropska unija uložit će 2,1 milijon evra u 17 osnovnih škola u Republici Srpskoj Federaciji BiH i na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja u Sarajevu. Ono što mi želimo da uradimo to je da unapredimo uslove za sportski razvoj i generalno obrazovanje u Bosni i Hercegovini. Mi zaista cijenimo sport kao jedan od načina za usmjeravanje i dalji razvoj društva, za psihološki i društveni razvoj mladih koji će da doprinesu u Bosni i Hercegovini, a mi također podržavamo sve aktivnosti u obrazovnom sektoru u Bosni i Hercegovini i mogu samo reći da je ovo samo jedan od takvih projekata. Sredstva iz ovog projekta bit će iskorištene i za obnovu fiskulturnih dvorana u osnovnim školama Dosita i Obradović Blatnice u opštini Teslić, Rade Marijanac Stojica u opštini Šipovo, Sveti Sava u istočnom Novom Sarajevu, Voljevac u Gornjem Vakufu, Ahmed Moredbegović u Uskoplju, Stranjani u Zenici, Safetbek Bašakić u Visokom, Iza Čabić u Vogošći, Framiroslav Đaje u Kuprasu, te Kulin Ban u Tešnju. Korisnici projekta su i 4 škole iz Sarajeva, kao i Centar za slušnu i govornu rehabilitaciju Sarajevo.